Ministar prosvete Mladen Šarčević izjavio da je stručni tim iz ministarstva napravio plan obavljanja nastave na fakultetima. Epidemiolog Predrag Kon izjavio je da među povratnicima sa mora ima prijavljenih slučajeva koronavirusa. Briselski portal EU Observer prenosi da bi Španija bila spremna da prizna Kosovo ako ono postigne dogovor sa Srbijom. Policija je u Pećincima otkrila kladionicu koja je radila bez rješenja Uprave za igre na sreću Ministarstva finansija. Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić podneo je tužbu protiv novinara voditelja televizije Nova S Ivana Ivanovića. Policija u Vršcu uhapsila je IM28 iz okoline Vršca zbog sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljeno skladištenje. Predrag Kon je izjavio da je na jednom ispitu bilo 110 studenata i da je verovatno na tom mestu došlo do zaražavanja koronavirusom. Jovana Joksimović i Srđan Predojević su prekinuli saradnju sa televizijom Prva zbog novog voditelja.